Policija ni nakon 5,5 godina od bacanja bombe u prostorije pljevaljske nevladine organizacije Alternativa nije otkrila ko je i zašto to uradio. Izvršni direktor ove NVO Alija Šljuka zato poručuje da će tužiti državu zbog neadekvatne istrage. Pokušali sam ubio ovdje. Bacanjem bombe u prostoriji koji sam ja bio, 3 minuta prije nego što je bomba eksplodirala, ja sam unutrašnjim stepenicama popeo sam sprat. Eksplodirala je. Policija i danas zna ko je. I tada je znala ko je bacio. Ja sam par puta i pisao da policija zna, da je prikriva i tako dalje. Ne reaguju, naravno. Sad, protokom vremena, više od 5 godina, bit će vrlo teško bilo šta uraditi. I naravno, ja ću biti prinuđen da tužim državu zbog neadekvatne istrage. Bacanju bombe prethodile su prijetnje, lomljenje stakala na poslovnom prostoru Alternative, različiti pritisci, a sve zbog, kako tvrdi Šljuka, ukazivanja na društvene anomalije i odbijanja da protivzakonito sarađuje sa ljudima iz sistema kojim je upravljala prethodna vlast, predvođena DPS-om. Svi moji problemi su počeli u momentu kad smo zadnju obuku radili, lica nezaposlenih sa Biroa rada Pljevlja i socijalna zavoda. Obuka je trajala nepunu godinu dana i nepuni 15.000 su rashodi bili. Gospođa direktorica Ljubica Ranitović u tom momentu je pokušala se ugradi taj projekat. Zbog odbijanja da sarađuje sa bivšom direktoricom Biroa rada, Šljuka ne dobija novac za odrađeni projekat, zbog čega je rashode od 15.000 eura bio primoran da pokrije iz svog džepa. To je dovelo do propadanja njegovog privatnog posla. Danas je na rubu egzistencije i urušenog zdravlja. Ako padne bomba ispred vas, neki čovjek najnormalniji ili ne znam kako već, on će imati stres. Ja i dan danas to preživljavam. A što me najviše boli, nepravda. U Pljevaljskom tužilaštvu kažu da je slučaj bacanja bombe na Šljuku i dalje u fazi izviđaja, iako je otvoren po krivičnoj prijavi pljevaljske policije zbog izazivanja opšte opasnosti na štetu Alije Šljuke, upravo radom policije on nije zadovoljan, a izgleda ni tužilaštvo. U predmetu je od strane ODT u Pljevljima zahtijevano da Uprava policije Centar bezvjednosti Pljevlja preuzima mjere i radnje radi otkrivanja nepoznatog izvršioca. Iz Uprave policije su odgovorili da rade na rasvjetljavanju bombaškog napada. Ovo djelo je jedno od prioritetnih krivičnih djela na čijem rasvjetljavanju policija radi na području opštine Pljevlja. Načelnik Centra bezbjednosti Pljevlja je u redovnoj komunikaciji sa izvršnim direktorom AŠ i u prethodnom periodu su održani sastanci u 2 navrata. Novinar Božo Jelovac, koji godinama prati slučaj Šljuka, ističe da je ovo samo jedan od mnogih neriješenih slučajeva, ali da se alijen aktivizam razlikuje od drugih zbog upornosti. Imali smo situaciju da institucije ćute dok ona oštećena strana ne odustane. U ovom slučaju Alija Šljuka ne odustaje, on i dalje traži pravdu, a još uvijek nisu oslobođene državne institucije koje bi trebale da reaguju. Ako se počnu ovakvi i slični slučajevi, ovo je samo jedan slučaj, imamo mnogo slučajeva, razotkrivati, onda ćemo imati situaciju da zaista je došlo do promjena. Ne dogodi li se to, slučaj Alije Šljuke postaće bolna opomena da je vlast samo promijenila nosioce, ali ne i suštinu.